Poštovani gledaoci, dobro jutro, pratite Prvi dnevnik. U Briselu će danas biti nastavljeni razgovori u okviru dijaloga Kosova i Srbije, na kojima se očekuje da će glavna tema ponovo biti odluka Centralne banke Kosova da zabrani upotrebu dinara na Kosovu. Ovo je šesta runda dijaloga. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak rekao je da očekuje da će razgovori biti zasnovani na vrlo konkretnim idejama. Premijer Kosova Albin Kurti sastao se u Nemačkoj sa pomoćnikom američkog državnog sekretara Jamesom O'Brienom. Da bismo krenuli napred, potrebna nam je implementacija obaveza iz dijaloga uz podršku Evropske unije, uključujući hitan napredak u vezi sa zajednicom opština sa srpskom većinom, poručio je O'Brien, koji je naglasio da je sa Kurtijem razgovarao o potrebnim pozitivnim koracima. Ambasador Sjedinjenih država na Kosovu Jeffrey Hovenier poručio je da Sjedinjene države očekuju da Kosovo i Srbija ispune sve obaveze preuzete u okviru dijaloga koji vodi Evropska unija. Hovenier je prisustvovao na sastanku pomoćnika sekretara Biroa za evropske i evroazijske poslove State Departmenta Jamesa O'Briena i premijera Kosova Albina Kurtija, koji je, kako je naveo, bio produktivan. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani sastala se sa delegacijom radne grupe Evropske unije za Zapadni Balkan. Kako se navodi u saopštenju, razgovarano je o poslednjim dešavanjima u zemlji i procesu dijaloga sa Srbijom. Između ostalog, predsjednica Osmani je diplomatama radne grupe istakla napredak Kosova u oblasti vladavine prava, borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala i transparentnosti, dobrog upravljanja i posebno poštovanja ljudskih prava, navodi se u saopštenju. Evropski parlament usvojio je plan rasta za Zapadni Balkan, do sad najambiciozniji finansijski paket Evropske unije za region, vredan 6 milijardi evra. Za taj paket glasalo je 517 evropskih poslanika, 56 njih je bilo protiv, a 30 uzdržanih. Prema tekstu usaglašenom od Evropskog saveta i Evropskog parlamenta, države regiona Zapadnog Balkana moraće da ispune niz kriterijuma kako bi iskoristile paket finansijske pomoći u periodu od 2024. do 2027. godine. Među njima su i osnovni kriterijumi koji su podjednako važni za sve zemlje, a odnose se na vladavinu prava, poštovanje principa demokratije, institucionalne reforme i preduzimanje neophodnih koraka kako bi se osiguralo da sredstva ne budu zloupotrebljena. Pored kriterijuma koji se odnose na reforme i vladavinu prava, postoje i kriterijumi političke prirode. Za Kosovo i Srbiju postoji još jedan uslov koji se odnosi na napredovanje u procesu normalizacije odnosa. Evropska unija namerava da planom rasta za Zapadni Balkan udvostruči ekonomiju zemalja regiona u narednih 10 godina. Taj plan je u novembru 2023. godine predložila Evropska komisija. Od ukupno 6 milijardi, 2 milijarde su u formi bespovratne pomoći, a preostale 4 milijarde u obliku kredita sa veoma povoljnim ratama. Glasanje je održano samo dan pre raspuštanja Evropskog parlamenta, jer evropske institucije ulaze u izborni period za izbore za novi saziv parlamenta i čelnike institucija Evropske unije, koji će biti održani između 6. i 9. juna u svim državama članicama Evropske unije. Komandant KFOR-a Oskar Nulutaš saopštio je da se u sedištu NATO-a u Briselu sastao sa najvišim civilnim i vojnim zvaničnicima NATO-a, uključujući generalnog sekretara NATO-a Jensa Stoltenberga, koji je informisao o najnovijim bezbednostnim dešavanjima širom Kosova i regiona Zapadnog Balkana i prioritetima KFOR-a u nedeljama i mesecima koji dolaze. There can only be a political solution to the current situation. One that acknowledges and respects the rights of all communities living in Kosovo. In this respect, NATO continues to fully support the EU-facilitated dialogue between Belgrade and Pristina. And KFOR will continue to play its support role. A lasting political solution depends ultimately on a commitment by all parties to refrain from destabilizing rhetoric and actions and instead to constructively engage in the EU-facilitated dialogue in good faith. As per our mandate, based on United Nations Security Council Resolution
1244 of 1999. KFOR remains a fundamental pillar for security across Kosovo and for regional stability. Većina država članica Evropske unije zalaže se za ukidanje mera protiv Kosova, saznaje RTK iz diplomatskih izvora u Briselu. Jedina razlika u stavovima, tvrde izvori RTK, odnose se na to kako ići na ukidanje sankcija koje je Brisel uveo Kosovu u junu prošle godine nakon eskalacije nasilja na severu, kao rezultat preuzimanja dužnosti albanskih predsjednika opština u četiri opštine. Referendum na severu, da li je vlada ispunila obaveze prema Evropskoj uniji ili je nedostatak promjena znak neuspeha, bila je tema debate u Medija centru u Čaglavici. Izborni proces, kao što smo i rekli, protekao je glatko i nezainteresovano. Započeo je izlaganje Dušan Radaković, međutim, ukazao je na propuste i kršenje izbornih pravila. Bukvalno imalo je veliki broj biračkih mesta koje ne zadovoljavaju kriterijume, mesta bez struje, mesta koje možda i 15 godina nije ušlo u njih, ušlo je dan ranije prljavo, bez grejanja, bez struje, bez uslova uopšte da neko sedi tu. Sljedeći od problema koje su bile kutije, odnosno panoji za glasanje, mi smo više puta zvali Centralnu izbornu komisiju, nekako mi je i ovo trenutka nepojmljivo, jako su nas ubeđivali u Centralnoj izbornoj komisiji da panoji za glasanje treba i tako da stoje, ali su naopačke okrenuti. Bukvalno kamera može da vidi za koga glasate. Da su neka biračka mesta kasno otvorena i da su u pojedinim uslovi bili nehumani, saglasan je i Aleksandar Jablanović, koji je između ostalog podsjetio i da nije održana kampanja uoči referenduma. Ovo je prvi put da nije bilo nikakve kampanje. Nije bilo informisanosti. Bukvalno niste mogli da vidite ni jedan plakat, ni jedan billboard, ništa u toku te predizborne kampanje, predreferendumske kampanje nazovite, koja poziva građane, koja im objašnjava šta su njihova prava, šta su obaveze, da ukoliko ne izađu na referendum, da će ovi gradonačelnici ostati do oktobra 2025. godine. Mislim da građani nisu bili uopšte informisani, mislim da su čak što više bili zbunjeni. Odgovarajući na primedbe o organizaciji referenduma, Arben Vokri ispred Ministarstva administracije i lokalne samouprave naglasio je da su vlada Kosova i Centralna izborna komisija uložile mnogo truda da se, kako je rekao, stvori demokratski prostor za građane srpske nacionalnosti da se izjasne da li žele smenu aktuelnih gradonačelnika ili ne. Deo tog problema potiče od toga da, kao što i vi znate, škole nisu bile dostavljene na usluzi građana tog dana zbog toga što direktori koji su tu stavljeni od srpske liste nisu dali dozvolu, a mi kao centralna vlast nismo hteli da podižemo neke tenzije kako bi nekako možda policijama ili nešto tako da ih otvorimo. Dakle, svrha ovog procesa nije bila da se dokazuje još jednom da u severu Kosova sad centralna vlast može da sprovede svoje politike svakako, nego samo da se da mogućnost građanima da demokratski da se izjasne. Osvrnuvši se na trenutnu situaciju u opštinama na severu, Radaković je izjavio da ona nije bolja čak ni 1% u odnosu na protekli period i pozvao aktuelne gradonačelnike da organizuju javne rasprave koje će imati za cilj rešavanje lokalnih problema. On je ocenio da bez dobrog dijaloga koji kreće iz Brisela pa na lokalu, deeskalacija nije na vidiku. I dalje imamo specijalne jedinice, i dalje imamo punkteve, i dalje imamo ajde kažem, netransparentnost, i dalje imamo možda deeskalaciju toga da nemamo dijalog, nemamo taj interni dijalog gde možemo da razgovaramo s Srbima i Albancima o rešavanju problema. Na pitanje da li je vlada Kosova ispunila obaveze prema Evropskoj uniji i da li se može očekivati ukidanje sankcija Kosovu, Arben Vokri je dao pozitivan odgovor. Ja verujem da nema više nikakvog razloga za Evropsku uniju da ne četvrmo se ješti, da ukine, da
Nema više razloga da ne ukine mere prema Republici Kosovo. Dok Aleksandar Jablanović smatra da vlada Kosova organizovanjem referenduma nije ispunila uslov da Evropska unija ukine sankcije i da je ostavka gradonačelnika u 4 opštine na severu jedino rešenje. Gradonačelnici nemaju legitimitet, Srpska lista nema kredibilitet. Izbori su neophodni, procedura koja je data od strane vlade administrativnim uputstvom, ona ima možda neko utemeljenje u zakonu, ali u realnosti ona nije sprovodiva zbog jednostavno jednog biračkog spiska koji ne odražava pravu sliku broja ljudi na terenu. Jablanović se osvrnuo i na zapošljavanje u opštini Leposavić, iznosivši činjenice o nepotizmu, tako što je pročitao 11 imena zaposlenih za koje tvrdi da su bliski rođaci gradonačelnika Ljuljzima Hetemija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je u Njujorku sa predstavnicima država članice iz Azijsko-pacifičke grupe, kao i sa generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Antonijom Guterešom i stalnim predstavnikom Kine pri Ujedinjenim nacijama Zhangom Juno. U razgovoru sa Guterešom Vučić je ponovio da je Srbija ozbiljna država koja beskompromisno osuđuje svaki zločin počinjen u ratnim sukobima, upravo u skladu sa načelima i regulama Ujedinjenih nacija koje su i definisale razliku između zločina genocida, zločina protiv humanosti i ratnih zločina, prenose beogradski mediji. U Severnoj Makedoniji su juče održani predsjednički izbori. Biračka mesta zatvorena su u 19 sati. Državna izborna komisija objavila je podatke o izlaznosti birača sa 2110 biračkih mesta do 15 časova. Od ukupno 1.092.341 upisanog birača na ovim biračkim mestima glasalo je 392.066 ili 35,89%. Pratili ste Prvi dnevnik, ostanite uz RTK 2, sledi izveštaj o vremenu. Nastavlja se period nestabilnog vremena. 25. aprila promenjivo oblačno i uglavnom suvo, ponegde mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima uz mogućnost grmljavine. Vetar uglavnom slab, promenjiv, severozapadni. Jutarnja temperatura od 5 do 8, najviša dnevna od 14 do 17 stepeni. U petak slične vremenske prilike, smena sunca i oblaka, moguća kiša. Pretežno sunčano i postepeno toplije vreme očekuje se za dane vikenda. U Prištini 25. aprila promenjivo oblačno sa povremenim sunčanim intervalima, moguće su i padavine. Jutarnja temperatura od 3 stepena do 7 stepeni, najviša dnevna od 12 do 14 stepeni.